Vijest koja je danas obišla Srpsku dobija epilog. Porodilišta u Prnjavoru i Derventi koja rade u okviru domova zdravlja ipak neće biti zatvorena, kako su bombastično prenijeli mediji. Ipak do kraja juna ostavljen im je rok da se modernizuju ili naprave novu operacionu salu. U Prnjavorskom i Derventskom porodilištu u sklopu doma zdravlja godinama se obavljaju porođajima da ne postoji operacijona sala. Rok je postavljen, uslovi se moraju ispuniti. Kod donošenja izmjena i dopuna zakona o zdravstvenoj zaštiti ostavili rok do kraja ove godine, a onda su na insistiranje predstavnika lokalne vlasti i domova zdravlja u Derventi i Prnjavoru produžili rok još za 6 mjeseci da porodilišta u koja funkcionišu ova dva doma zdravlja se kadrovski i prostorno opreme da bi ispunjavali uslove u porodilišta. Priču o zatvaranju porodilišta direktor Doma zdravlja u Derventi sluša već 20 godina. Kao ginekolog sa još 7 zaposlenih, kaže, profesionalno obavlja svoj posao. Priznaje da nedostatak operacijone sale jeste svojevrsni rizik, ali zatvaranje porodilišta nije rješenje. Teško može biti pozitivno nešto što se zatvara. Ono bilo bi puno bolje da se kompletira operacijona sala, da se ide naprijed u tom smislu, ali Bože moj, ako neko donese takvu odluku, mi ćemo je poštovati. U ovoj sali godišnje se obavi do 160 porođaja. Ukoliko bi na vrata bio stavljen katanac, zbog porođaja pojedine trudnice mogli bi da pređu i do 100 km. Dom zdravlja u Derventi brine za oko 50.000 pacijenata. I u Prnjavoru slična situacija. Opština je razuđena i pacijenti dolaze iz mjesta udaljenih i do 30 km. Za opremanje operacijne sale treba kadar, a finansijski je to neisplativo za opštinu, kažu upravi. Ovo je van bolničko porodilište gde se porađaju žene koje nisu u riziku. Znači, ako postoji najmanji rizik za porod i ako se samo pomisle na tako nešto, te žene se upućuju u Banja Luku. Ako trebamo ovoj zajednici u pronatalitetnom pogledu, mislim da nije baš simpatično da se zatvore porodilišta. Ne vjeruje da je moguće ispuniti rok jer za opremanje sala treba i 2 anestezijologa, transfuzije i instrumentarci. Problem je i to što bi ostali bez babica, pa porodilje ne bi imale adekvatnu pratnju do bolnice u Banja Luci. U prošloj godini rođeno je 129 beba, u januaru ove godine obavljeno je 15 porođaja. Prije 2 dana rodio se i Goran. Zadovoljna sam, uglavnom su svi ljubazni i uslovi su kako trebaju da budu, po mom mišljenju. Dragana se porodila u svom mjestu i za nekoliko dana izlazi iz porodilišta. Nada se da će uslovi biti ispunjeni da bi i ostale majke mogle da slijede njen primjer.